Sutradan pak po petku sabraše se prvosveštenici i fariseji kod Pilata govoreći: Gospodaru, sjeti smo se da onaj varalica kaza još za života, poslije 3 dana ustaću. Zato zapovijedi da se utvrdi grob do 3. dana, da ne dođu kako učenici njegovi noću, da ga ne ukradu i ne kažu narodu: ustade iz mrtvih, i bit će posljednja prevara gora od prve. Reče im Pilat: imate stražu, idite te utvrdite kako znate. A oni otišavši, utvrdiše grob sa stražom i zapečatiše kamen. Uzalud čuvaš grob stražo, jer ne može raka zadržati samo život. U svetu i veliku subotu praznujemo bogotelesno pogrebenje Gospoda Boga i spasa našega Isusa Hrista i njegov silazak u ad. Time je rod naš pozvan iz truleži prešao ka večnom životu. Dolazi velika subota. To je jedina subota u toku godine koja se posti zbog prebivanja Gospodnja u grobu. Bogosluženje koje protiče u oplakivanju Hrista, koji je nas radi stradao i bio pogreben, zapravo je trepetno iščekivanje pobede i nezalaznog dana u koji će u život ponovo da zasija iz groba. Sa stradanjima tvojim, Hriste, se oslobodismo od stradanja, od onog najdubljeg stradanja čovjekovog, to je čovjekova podložnost smrti. Jer silazi reč Božja s tijelom u grob, a silazi u ad netljenom i božanskom svojom dušom, koja je sa smrću razdvojila tijela, koji je predao ruke Otcu, kome je i svoju krv prinjeo, iako on nije tražio, a koja je postala naše izbavljenje. I sada i uvek, i uvek. Danas je dan kada su ljudi strašni za Boga, jer muče Boga kao što ga niko nikad mučio nije, jer biju Boga kao što ga niko nikad jeste bio čovjek i jer podložen biju je Boga svemu onome kao čemu što je ga podložena niko ljudska nikad priroda. pljuvao nije. Ali on isto vrijeme i Ljubav Bog. divno, Tako ono da blago lice koje više vredi no sva smrt njega sad nije vežnja, mogla nego progutati sva kao što blaženstva. guta. Šta kažem? Da, više nego sva blaženstva, jer u tom Onaj koji je krotkom bezan licu je zaključao ga da se svekoliko mrtav večno i božanstvo. s mirom i plaštanicom obavijen u grob se polaže večna kao smrtan radost. besmrtnik. Žene pak dođoše da ga pomažu mirom, plačući gorko i vapijući. Ovo je preblagoslovena subota koju Hristos usnuši vaskrsući Trnovim 3 dneva. vencem kita Ale dole onoga stenja koji je Judeji se čoveka dogovaraju da okitio klevetaju besmrćem. Hristovo vaskrsenja, žene kliču. Trnovi Ovo je venac splete preblagoslovena čovečanstvo subota u oko kojoj glave Hristos onoga koji usnuši je venac od vaskrsući 3 zvezda dneva. ispleo oko zemlje. Zar da umuknu usta koje su govorila kao što čovek nikada govorio nije? Ova Jaire, subota gde si? je Lazare, punoća gde svih si? subota. I Kao što udovice se Gospod najinska, gde si? odmorio Da od djela zaštitiš svojih Gospoda tvog i mog. u subotnji dan i Šta zbog mislite toga je o subota Hristu na krstu? praznovana u Varalice, Starom Zavjetu nemoćan. kao praznik. Ako si sin Boži, On se i siđi sada iz krsta. odmara, Gospod, Ti što hram od djela Boži za svoga, 3 dana Boga podižeš, čovječanstva, pomozi sam sebi, siđi ispunjenja iz krsta. božanskog domostroga spasenja. A šta misli Gospod sa krsta o ljudima Ipak pod telesno krstom? uselio se u grob Gospod naš Isus Hristos Ono i s božanstvom što koje je samo bilo Bog tesno ljubavi sjedinjeno sa telom. A beše s Bog razbojnikom i u krotosti raju mislite i u adu može. beše, kao što je rečeno, sa oboženom Oče, svojom dušom. Oprosti. A nadprirodno beše sa Otcem znam i šta Duhom radi. sedeći s njima kao Bog neograničen, a beše svuda jer nimalo božanstvo u grobu ne stradaše, kao ni na krstu. No ad od sada se grči i bezumstvuje, osjećajući ogromnu silu. Povrati dakle Hrista tvrdi i krajugaoni kamen koga je na kratko bio progutao, i sve koji od veka ima utrobi učinivši ih hranom. Neizresivim snishođenjem Tvojim, Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Hrista možemo poznati i posvjedočiti ga samo ako postoje ljudi i ukoliko postoji zajednica koja je živo svjedočanstvo njegovog božanstva, njegovog vaskrsenja.
Tvoj